kažemo ove fantastične komade nakita, da najavimo jednu lepu reviju nakita sledećeg četvrtka, je tako, 28. 9. decembra. Novembra. Biće decembra, nema veze. 29. novembra u 20 časova u Diplomatskom klubu. Sad je dobro. Da, revija nakita, inspirisana radom, delom i životom Fride Kahlo, o kojoj sam pričala još prošle godine, ali zbog naše humanitarne akcije to nisam uradila, pa evo tek sad. Znači, sledeće nedelje, revija nakita koja je inspirisana slikama, zapravo i njenim stvaralaštvom. Ovdje imam jednu ogrlicu koja je iz te kolekcije i naravno poklon za gledaoce. Ogrlice od rodonita i od drveta, od trešnjenog drveta koje je bojano, isto sa malim tirkizima. A poklon za gledalce ametista od ametista i sedefa. Pa možemo nešto da kažemo o ametistu danas. Naravno da ćemo da kažemo da bi znao onaj ko ponese tu ogrlicu i zbog čega bi trebalo da je nosi. Da, o čemu se radi. Znači, ametist je najcenjeniji od svih plemenitih varijeteta kvarca i javlja se tako u jednoj providnoj, svetlo-ljubičaste do tamno-ljubičaste boje purpura. I zbog te predivne boje je bio jako omiljen kamen među kraljevima, kraljicama, crkvenim dostojanstvenicima. I na kruni ruske kraljice Irine Godunove, on je u kombinaciji sa safirima i tu se najviše se ovako vidi njegova lepota. Inače, još je poznat od minojskog perioda. Pod vjernim predanjima on ima nadprirodna svojstva, garantuje stabilnost, uspeh i štiti od pijanstva. Zato postoji jedna iz grčke mitologije jedna stara legenda koja kaže da je grčkog boga vina Bahusa ostavila nimfa Ametista i njena suparnica Dajana, boginja čestitosti, je pretvorila u beli kamen i bog Bahus je uzeo vrč crvenog vina, prosuo po belom kamenu i oživio ametistu. I odatle to verovanje da ametist koja je boje purpura crvenog vina ima ta nadprirodna svojstva i da štiti od pijanstva. Znači, ta verovanja potiče još od tada. Ali u svakom slučaju, ako nemate tih problema, možete nositi jer je lepo. Da uopšte štiti i da ima nadprirodna svojstva. Inače, znači, po zodijačkom znaku odgovara škorpija, strijelac, vodolija, ribe, ali se ipak kamen najviše bira po osjećaju i po lepoti, tako što uvek kažem. I to je ono što treba znati. Također da mu ne prije dugotrajno izlaganje suncu koga nosi, tako da... Ne bi trebalo da se sunča sa tim. Ne bi da se sunča sa tim, nego da ga odloži u neku tašnicu. Pa dobro, vi se javite. Ove oglice čekaju vas na 19. spratu Palate Beograd. Mi ćemo međuvremenu još jednom najaviti. Dakle, 29. novembra u 20 časova u Diplomatskom klubu izložba, odnosno revija nakita posvećena Fridi Kahlo. Posvećena Fridi Kahlo, da. Hvala, Tara. Hvala i vama. Na gostovanju, a evo, ovo je trenutak kada ćemo se oprostiti od vas, samo pre toga naravno najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Šefovi diplomatija Rusije i Srbije Sergej Lavrov i Vuk Jeremić razgovarat će u Moskvi o pitanju Kosova 2 dana nakon završetka 5. runde pregovora o budućem statusu Kosova u Briselu, koja nije donela napredak. Predstavnik trojke Evropske unije u pregovorima o Kosovu Wolfgang Ischinger izjavio u Berlinu da trojka očekuje dogovor o budućoj saradnji između srpske i albanske strane, ukoliko ne bude rešeno pitanje statusa Kosova. Predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor izjavio je da je Vojska Srbije u okolini Sombora dostavila više desetina poziva za preuzimanje ratnog rasporeda 3. decembra. U Ministarstvu odbrane kažu da je pozivanje vojnih obveznika radi saopštavanja ratnog rasporeda redovna aktivnost. Premijer Srbije Vojislav Koštunica izjavio u Banja Luci da vlada Srbije podržava vladu Republike Srpske i sve institucije tog entiteta u nastojanju da zaštite svoj položaj, tačno onako kako je on predviđen i garantovan Dejtonskim sporazumom. Predsjednik Srbije Boris Tadić sastaće se u Beogradu s makedonskim premijerom Brankom Crvenkovskim, koji dolazi u jednodnevnu posetu Srbiji. Poseta je ranije bila najavljena za 21. novembar, ali je zbog magle na beogradskom aerodromu pomerena za danas. Misija OEBS-a organizovaće u Beogradu prvu međunarodnu dvodnevnu konferenciju o strateškom planiranju u policiji, na kojoj će učestvovati brojni domaći i strani zvaničnici. Konferencija, kako je saopšteno, ima za cilj unapređenje strateškog planiranja u javnom sektoru, naročito u policiji. Ponovljeno suđenje optuženima za ratni zločin na poljoprivrednom dobru Ovčara kod Vukovara 1991. godine nastavlja se danas pred Većem za ratne zločine Okružnog suda u Beogradu. A u Beču počinje sastanak Saveta guvernera Međunarodne agencije za atomsku energiju u kojem će dominirati pitanje iranskog nuklearnog programa i mogućnost uvođenja novih sankcija Ujedinjenih nacija Iranu. Pomenuli smo malo čas i aerodrom Nikola Tesla.
gde je bio privremeno obustavljen i znatno otežan aviosaobraćaj zbog magle i sumaglice tokom noći i ranih jutarnjih sati. Međutim, podsjetit ćemo vas da je sada aviosaobraćaj normalizovan na aerodromu, tako da se letovi odvijaju nesmetano, odnosno realizuju. U Beogradu je 8 stepeni. Meteorolozi kažu pred nama sunčani lep dan sa najvišom dnevnom temperaturom od 11 stepeni, sutra 15, prvog dana vikenda u subotu čak 16 stepeni. Umesto zime, proleće, ali kažu meteorolozi da nas u decembru očekuje hladno vreme i temperature do -8 stepeni. Do tada ima još vremena. Vi naravno gledajte jutarnji program Studija B. Hvala vam što ste bili sa nama i ovog četvrtka i prijetan dan.